Fiskalni monitor je sajt na kome su na jednom mestu predstavljeni podaci o prihodima i rashodima svih gradova i opština u Srbiji od 2006. do 2010. godine. Cilj portala je da se podstakne aktivnost građana u oblasti javnih finansija, a njime se pokazuje način na koji se troši novac poreskih obveznika. Naš je cilj da ovaj projekat traje. Obuhvatili smo period od poslednjih 5 godina, dakle 155 opština, preko 1000 milijardi je tu obrađeno i prihoda i rashoda. Krajnji cilj nam je da podstaknemo ljude u njihovim gradovima i opštinama da se bave lokalnim finansijama u svojim gradovima i opštinama. Dakle, ovde imate podatke za sve opštine, a naša je želja da danas u Zaječaru, sutra u Boru, Nišu, Vranju, mladi ljudi koji interesuje ekonomija ili koji uopšte interesuje građanski aktivizam se angažuju po tom pitanju, da budu naši partneri, jer putujući kroz Srbiju želimo da stvorimo mrežu za fiskalnu odgovornost sastavljenu od ljudi, nevladinih organizacija, pojedinaca i da se zajedno sa njima borimo za odgovornost u trošenju novca poreskih obveznika. U Zaječaru je, primjera radi, tokom 2010. godine na plate otišlo 31,36% godišnjeg budžeta, a na investicije je potrošeno blizu 140 miliona dinara, dok je rashod po glavi stanovnika bio 18.861 dinar. Portal Fiskalni monitor pruža vam i mogućnost da uporedite podatke opštine u kojoj živite, priliv i odliv novca i mnoge druge sa bilo kojom drugom opštinom u Srbiji.